Iako se danas ne lije krv za radnička prava kao 1. maja davne 1886. godine, kada se 40.000 radnika okupilo na protestima u Chicagu, prostora za zaštitu tih prava barem u našoj zemlji tekako ima, ali i svijetlih primjera, posebno u Tuzlanskom kantonu. Stanje radničkih prava u ovom trenutku nije na nekom visokom nivou, ali je sigurno da je ono u posljednje dvije godine, bar kad je pitao naš kanton, pomaknuto, znači da smo ga pomakli naprijed, da je nešto bolje nego što je to bilo. To se ogleda u nekim činjenicama, evo prije svega kad je u pitanju rješavanje tih problema u privredi koje stalno, evo ponavljamo nekoliko posljednjih medijskih istupa, smo o tome govorili, Aida, Dita, Livnica, Gredelj, Tuzla, Kvarci i tako dalje, puno je, kažem, zbilja učinjeno kad su u pitanju ta radnička prava u ovim kolektivima. Postoji problemi u nadležnosti viših nivoa vlasti, kao što je uvezivanje radnog staža. Znamo da je ove godine u budžetu Vlade Federacije predviđen određen iznos, čini mi se 26 miliona KM-ova za uvezivanje neuvezanog radnog staža radnicima u Federaciji. Značajno su najveći dio tih sredstava, očekujem da upravo dođe na naš kanton, jer obzirom da smo mi kanton koji imamo najveći broj radnika sa neuvezanim radnim stažom. I u kantonalnom sindikatu zadovoljni su činjenicom o potpisivanju granskih kolektivnih ugovora za Tuzlanski kanton. Svi granski sindikati su, koji platu primaju iz budžeta kantona, su potpisali granske kolektivne ugovore i mislim da je bila korektna saradnja, korektni pregovori. Trajali su nešto duže nego što smo mi očekivali. To je činjenica, ali u konačnici smo zadovoljni jer svi smo zadržali, znači ona dostignuta prava radnika. Prema riječima predsjednika Saveza samostalnih sindikata Tuzlanskog kantona, takozvani realni sektor ostaje problem kao i potpisivanje kolektivnih ugovora na nivou federacije. Mi smo spremni na pregovore i kompromise, međutim druga i treća strana, kad kažem druga i treća, tu mislim na poslodavce, na nivou federacije i vladu federacije, su malo nekorektni i mislim da su oni uzrok zbog čega još uvijek nisu potpisani ti granski kolektivni ugovori. Radnici okupljeni na protestima u Chicagu, za koje se veže Međunarodni praznik rada, imali su zahtjeve sublimirane u tri osmice. 8 sati rada, 8 sati odmora i 8 sati kulturnog obrazovanja. Nažalost, mi smo se vratili u te godine, jer kod nas te tri osmice u većini preduzeća se ne poštuju. Mi imamo danas situaciju da radnici rade po 200, 250 pa i 300 sati mjesečno bez dana sedmičnog odmora, sa minimalnom platom. I možemo reći da nikad nije gore bilo stanje što se tiče radništva i radničkog pokreta nego što je to danas u Bosni i Hercegovini. Prema navodima Fahrudina Šahovića, trud vlada na svim nivoima mora biti nastavljen radi uvjerenja da se ovdje ipak vodi borba za spas radnika, a ne budžeta. A iz onog kantonalnog bi, prema riječima premijera Tuzlanskog kantona, već u 2018. godini moglo biti izdvojeno za 5% novca više za plaće zaposlenih.